Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate informativni program Televizije 5 za 3. avgust. Moje ime je Kristina Ilić, a ovo su najvažnije vesti dana. Šef Odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije Nikola Bertolini obišao radove na rekonstrukciji antituberkuloznog dispanzera u Užicu. Na Jabuci kod Prijepolja održana tradicionalna manifestacija Mostovi Balkana. U okviru letnjeg uličnog jerskog kabarea i ove godine planiran veliki broj sadržaja. Fudbaleri Sevojna aktivno se pripremaju za početak nove sezone u zapadno-moravskoj zoni. Sutra pretežno sunčano, za vikend osetno zahlađenje. Šef Odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije Nikola Bertolini zajedno sa gradonačelnicom Užica Jelenom Raković-Radivojević obišao je radove na rekonstrukciji dispanzera za plućne bolesti i tuberkulozu. Ovaj projekat realizuje se zajedničkim sredstvima grada Užica i Evropske unije kroz EU Pro Plus program. Antituberkulozni dispanzer u Užicu jedini je ove vrste na teritoriji Zlatiborskog okruga, a svoj značaj posebno je pokazao u toku pandemije koronavirusa kada je zbrinuo veliki broj pacijenata kako na teritoriji samog grada, tako i na teritoriji okolnih opština. Njegov značaj prepoznat je i od strane evropskih donatora koji su preko EU Pro Plus programa uložili sredstva u njegovu rekonstrukciju. Velika je i izuzetno značajna stvar što je prepoznato da ovu zgradu treba rekonstruisati, očuvati njenu postojeću namenu i dodati joj još više postojećih kapaciteta, tako da pored postojeće namene, zbrinjavanja pre svega pacijenata sa respiratornim tegobama, ona će imati svoju namenu i očuvanju mentalnog zdravlja pacijenata koji figuriraju na teritoriji Zlatiborskog okruga. Celokupna vrednost projekta koji obuhvata potpunu energetsku sanaciju i rekonstrukciju objekta iznosi 490.000 dolara, od kojih je učešće grada Užica 290.000, a podrška donatora iz Evropske unije 200.000 dolara. Ovaj projekat, čiji se završetak očekuje za 2 mjeseca, predstavlja jedan od kapitalnih u oblasti zdravstva u ovom delu Srbije, jer će biti od velike koristi kako za građane Užica, tako i šire. Ono što sam sigurna da nakon završetka ovih radova će se sigurno poboljšati kvalitet pružanja zdravstvenih usluga građanima Užica, a što se tiče namene samog objekta odlučit će nadležni u zdravstvenom centru. To je u prethodnom periodu bio objekat u kome je zbrinuto za vreme pandemije COVID-19 preko 150.000 ljudi. Sigurno da će on i dalje zbrinjavati pacijente koji su obolili od tuberkuloze i respiratornih bolesti i jedan deo će biti prostor koji će biti namenjen pacijentima psihijatrijskim, odnosno pacijentima koji imaju neke mentalne probleme. Također, ovo nije jedini projekat koji grad Užice realizuje uz podršku donatora iz Evropske unije. Naime, od ukupno odobrena 33 projekta u 32 lokalne samouprave, Užice je jedina lokalna samouprava u kojoj se istovremeno sprovode 2 projekta. Razlog za to jeste kako poverenje koje funkcioneri grada uživaju kod evropskih donatora, tako i prioritetne oblasti na čijem se unapređenju treba težiti u budućnosti. Evropska unija je prisutna svuda, gdje god možemo da nađemo ljude koji dele naša načela i koje se o njima stare. Staranje, odnosno briga o najugroženijima, predstavlja upravo prvo načelo na kome je Evropska unija i zasnovana. I ova opština pokazuje da mi zajedno možemo da učinimo mnogo i da možemo da se zajedno brinemo i o deci i o ljudima koji imaju posebne potrebe. Zdravlje i prosveta su osnova svakog društva i moram za kraj da kažem da od ove opštine očekujemo još puno toga dobro. Kada je reč o drugom projektu koji se sprovodi uz podršku donatora iz Evropske unije, on se odnosi na adaptaciju i dogradnju vrtića u Karanu. Radovi predviđeni ovim projektom, čija je vrednost ukupno 430.000 dolara, već su završeni, a trenutno se radi na opremanju prostora, te se očekuje da će već od jeseni deca krenuti u prvi seoski vrtić na teritoriji grada Užica. Nakon antituberkuloznog dispanzera u okviru posete gradu Užicu, Nikola Bertolini prisustvovao je radnom sastanku u Užičkom centru za prava deteta.
Evropski resurs centar za civilno društvo u Srbiji vodi otvorena Beogradska škola sa partnerima, Novosadska novinarska škola, Užički centar za prava deteta, Udruženje ekonomskih eksperata iz Niša, Mladi poljoprivrednici Srbije, Sigurne staze i Nova planska praksa. Svrha našeg projekta je da razvijemo civilno društvo u Srbiji kako bi što brže ubrzali procese integracije Srbije ka Evropskoj uniji. Kroz ovaj četvorogodišnji projekat podržat ćemo finansijski preko 200 organizacija i 220 neformalnih grupa. Samim tim imamo i razne treninge podrške, mentorstva, savjetovanja, tako da pozivam sve nevladine organizacije koje smatraju da im treba bilo kakva pomoć, da nam se obrate i da budu slobodni da nam pišu za sve što im treba, da im pomognemo kako bi unapredili svoj rad i kako bi doprineli bržoj integraciji Srbije u Evropskoj uniji. Nikola Bertolini, šef Odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji, istakao je koliko je bitna podrška, unapređenje kapaciteta organizacijama i neformalnim grupama kroz grupne treninge i individualna mentorstva. Finansijsku podršku kroz grantove za najmanje 200 organizacija civilnog društva i 220 neformalnih grupa, umrežavanje civilnog društva u Srbiji. Nedavno smo u okviru delegacije raspisali poziv za podnošenje predloga projekata za regione Srbije. Dakle, podeljen po regionima, jedan je za južnu, jedan za istočnu, jedan za zapadnu, jedan za severnu Srbiju. To je prvi finansijski instrument te vrste i ja se nadam da možemo da očekujemo vaše učešće sa podnošenjem predloga i nadam se da će na ovom sastanku imati prilike da čujem koji su vaši problemi, koji su izazovi sa kojima se suočavate i vaše viđenje razvoja demokratičnosti u ovom kraju. U Novom Sadu, Užicu i Nišu u partnerskim organizacijama su naši regionalni resurs centri. U Jagodini, Boru i Beogradu su ekspertski centri za podršku organizacijama koje se bave poljoprivredom i ruralnim razvojem, transportnim politikama i urbanim razvojem. Predstavnici civilnog društva na najbolji način uočavaju izazove građana i građanki u svojim zajednicama, nude dobra rješenja za njihovo prevazilaženje, predlažu nove politike, ali i nadziru rad institucija kako na lokalnom nivou, tako i nacionalnom. Organizacije su dobri predstavnici građana koji su značajno zainteresovani za reformisanje društva po ugledu na Evropu. Evropski resurs centar za civilno društvo u Srbiji je mesto podrške za predstavnike civilnog društva koji rade na približavanju Srbije Evropskoj uniji. Istakli su da pomažu rast i razvoj organizacije neformalnih grupa građana kroz unapređenje njihovih kapaciteta, umrežavanje, finansijsku podršku, kako pojedinaca, udruženja, organizacija, tako i medijskih kuća. U Požegi je počela rekonstrukcija ulice Manojla Smiljanića, gde je u prethodnom periodu izvršena kompletna rekonstrukcija, uključujući i kišnu i fekalnu kanalizaciju. Plan preduzeća Putevi Požega, koje izvodi radove, jeste da uradi i nove asfaltne trotoare u toj ulici. Također u završnoj fazi su i radovi u ulici Kralja Aleksandra, gde se postavljaju posljednji kvadrati behatom ploča na trotoaru. Nakon toga sledi postavljanje novog sloja asfalta i završno uređenje uz sadnju drvoreda. Dvadeset stanovnika Nove Varoši u ovoj godini ostalo je bez prava na primanje socijalne pomoći. Novi zakon o registru socijalnih karata stupio je na snagu u martu 2022. godine i doneo novi elektronski sistem socijalnih karata, čiji algoritam je napravljen da sam prikuplja potrebne podatke o korisniku socijalne pomoći. Koji su benefiti, a koji nedostaci sistema, slušamo u narednim minutima. Novi zakon o registru socijalna karta stupio je na snagu marta meseca 2022. godine, a sa njegovom primjenom u Novovaroškom centru za socijalni rad krenulo se od oktobra. Novi sistem dodele socijalne pomoći sada se zasniva na dodeli socijalne pomoći putem e-algoritma, koji je prikupio i umrežio podatke korisnika iz više evidencija. Do sada su podaci o korisniku prikupljani iz evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, katastra, policije, poreske uprave i drugih, a putem novog sistema sve navedene
osobne evidencije sada se u centrima za socijalni rad dobijaju kroz dva klika na računaru. Posao je neuporedivo olakšan i ostavlja mesta radnicima da se efikasnije posvete drugim poslovima. U 2022. godini 136 Novovarošana primalo je socijalnu pomoć. Međutim, primjenom novog sistema 20 stanovnika skinuto je sa registra. Evo i zašto. Nisu to bile nikakve drastične zloupotrebe od strane korisnika, nego prosto postojalo je preispitivanje prava na novčanu socijalnu pomoć koje smo mi radili jednom godišnje. To je, u tom trenutku smo mi iz svih službenih baza povlačili neophodnu dokumentaciju i podatke koje su neophodni za ostvarivanje tog prava i do narednog preispitivanja, to jest do naredne godine, nismo više imali obavezu mi to službeno da provjeravamo, već su korisnici bili u obavezi da svaku promjenu koja utiče na na ostvarivanje prava prijave lično. Međutim, eto, to je ta, da kažem, negdje neka mala zloupotreba, da su prosto ljudi previdjeli i taj neki posljednji pasus u rješenju ili zaboravljali ili svjesno nisu prijavljivali te promjene. A te promjene su bile tipa nekih dodatnih prihoda koje su oni ostvarili po osnovu skupljanja sekundarnih sirovina ili po osnovu obavljanja povremeno privremenih poslova koji traju 3-4 mjeseca u toku godine. Sezonski prihodi moraju se prijavljivati ukoliko se radi o korisnicima socijalne pomoći. Kako je istakla direktorka Leković, sada putem novog sistema automatski dobijaju informaciju koje lice prestaje da ima pravo na pomoć. Ona dodaje i da je socijalna karta pogrešno shvaćena jer su mnogi mišljenja da postoji zloupotreba i kršenje prava o zaštiti podataka ličnosti. U praksi to nije tako. To što mi imamo pristup kroz socijalnu kartu da vidimo podatke o nekom licu, to ne znači da ja sada mogu da uđem, da ukucam bilo čije ime i da vidim koliko taj neko ima platu ili koliko ima prihoda ili koliko ima imovine. Znači, mi se u sistem socijalna karta logujemo isključivo sa našim elektronskim certifikatima i isključivo možemo da obavljamo u tom registru uloge koje rukovodilac dodeli, a čak ni ja kao rukovodilac koja dodjeljujem uloge mojim saradnicima, ne mogu da vidim sve podatke. Znači, da bismo uopšte povukli podatke o nekom licu, mi moramo da imamo neki ulazni dokument, to jest zaveden predmet kroz naš interni sistem za stručni rad, pa samo na osnovu tog zavedenog predmeta mi možemo da povlačimo podatke o nekom licu. Direktorka Novovaroškog centra za socijalni rad objašnjava da postoje situacije koje se rešavaju na nivou centra, a istupaju od novog elektronskog sistema o socijalnoj karti. Pa tako, recimo, desi se da žena koja ima skoro 100 godina i nema nikoga, sama je, ima imovinu preko limita koji je dozvoljen za ostvarivanje prava na novčanu socijalnu pomoć. To je bukvalno situacija gdje njoj mora da se pomogne na neki način, a nama socijalna karta daje notifikaciju da ona ne ispunjava neko pravo. Eto, mi i tu imamo negdje neku slobodu da baš takve slučajeve kojima je zaista pomoć neophodna i da negdje kroz sistem i objasnimo tu situaciju i opet negdje mimo pravila izađemo u susret i pomognemo tim ljudima. Kako je ovih dana javnost u Srbiji uznemirena informacijom da registar socijalna karta automatski isključuje korisnike, oglasilo se Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i navelo u saopštenju da sistem daje podatke koji su samo preduslov da zaposleni u Centru za socijalni rad pokrenu postupak preispitivanja da li određeno lice usled novonastalih okolnosti i dalje ispunjava zakonom definisane uslove da bude korisnik nekog prava, kao što je na primjer pravo na novčanu pomoć. Dakle, ni jedno lice nije prestalo da bude korisnik prava po osnovu automatizovano donešene odluke, već odluke donosi isključivo ljudski faktor, navodi se u saopštenju. Vrednosti alergenog polena nisu bile velike prethodne sedmice na Zlatiboru, ali iz Agencije za zaštitu životne sredine za naredne dane prognoziraju porast koncentracija ambrozije i koprive, zbog čega apeluju na nadležne da suzbiju korovske vrste i preporučuju kositbu trava. Na Jabuci kod Prijepolja održana je 15. po redu manifestacija Mostovi Balkana i ove godine na ovoj jedinstvenoj međunarodnoj smotri narodnog izvornog stvaralaštva predstavili su se folkloraši iz 5 balkanskih zemalja kao i veliki broj pevačkih grupa.
Jedinstvena međunarodna smotra narodnog izvornog stvaralaštva i ove godine opravdala je status jedne od najvećih manifestacija koja u najlepšem obliku predstavlja karakter Balkana. Koncertima folklornih ansambala i nastupima pevačkih grupa predstavili su se učesnici čak pet balkanskih zemalja, i to Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Albanije, koji su se trudili da na što autentičniji način predstave narodnu tradiciju svojih zemalja. Pa ova manifestacija je jako značajna zato što, pored toga što dolaze drugi narodi, upoznajemo druge kulture i stečemo mnoga prijateljstva, i ovo je već dugo godina se održava ova tradicija i nadamo se da nikad neće prestati. Došli smo ovdje da pokažemo narodnu igru Vrsuta, čuvamo tradiciju, putujemo veoma često, išli smo sada 4 puta van granica Crne Gore. Lijepo je što sam vidjela te tradicije, upoznala se sa ostalima kako oni funkcionišu i to sve. Pa ranije nisam učestvovao jer nisam imao priliku zato što nisam ranije bio u ovom umjetničkom društvu, ali veoma mi je drago što sada mogu da nastupam zajedno sa ostalima iz ekipe, i ovo je savršen povod da se ujedinimo svi sa Balkana, jer je ovo, tako reći, jedan deo i tradicije koji nas ujedinjuje sve i ostala društva. Ja slično sam mnogo zadovoljna i kada što gledam povek je balkanski narodi na jedno mjesto, kada što site se spojuvame kako jede narod, kako jedna celina, i v sužnost možemo da kažemo da je folklorat nas ne spojuva site zajedno. Manifestacija Mostovi Balkana organizuje se po 15. put, te je već uveliko dobila tradicionalni karakter. Za njenu organizaciju zaslužan je Dom kulture u Prijepolju, koji nastavak održavanja ove manifestacije i tokom narednih godina ne dovodi u pitanje, ali se u narednom periodu nada boljim uslovima koji bi olakšali organizaciju. Smatram da je baš veliki izazov organizovati jednu ovako manifestaciju u Prijepolju, koji nemaju hotele, pogotovo na Jabuci gdje nemamo nekih uslova za organizovanje, tako da je to za Dom kulture zaista veliki izazov. Pa voljela bi da Mostovi Balkana dobiju bolji status, bolje uslove za organizovanje, da se možda i premjeste na neko drugo mjesto, posebno u neku urbanu sredinu kao što je na primjer plato ispred Doma kulture na Velikoj Bini, kako to zaista i dolikuje. Pored Doma kulture, s obzirom na karakter same manifestacije i veliki značaj za opštinu Prijepolje, podršku u organizaciji pružile su i Turistička organizacija Prijepolje kao i lokalna samouprava. Ovo je jedna od najznačajnijih manifestacija u Prijepolju, ja mislim i šire. Ona je jedinstvena zato što spaja ljude, kao što sam naziv kaže, Mostovi Balkana. Mi na ovaj način pravimo mostove i spajamo, i sve one razlike koje postoje na Balkanu sa ovom manifestacijom pravimo na neki način da smo svi isti i svi smo tu da bi živjeli bolje i da bi uživali u blagodatima života. Ovogodišnju manifestaciju Mostovi Balkana još jednom je obeležio veliki broj sadržaja, kako kulturno-umetničkih društava, tako i pevačkih grupa, kojima je mnogobrojna publika imala priliku da se upozna sa najvećim bogatstvom zemalja učesnica, a to je njihovo narodno stvaralaštvo koje i nakon toliko vremena i dalje uspeva da se prenosi na naredne generacije. Da ova manifestacija zauzima posebno mesto, ne samo u opštini Prijepolje, već i šire, svedoči činjenica da je deo sredstava za organizovanje Mostova Balkana dobijen od strane Ministarstva kulture. U Zlatiborskom selu Ljubiš u nedjelju će biti održana manifestacija Dani pastrmke. Takmičenje u pripremanju riblje čorbe i pastrmke počeće u 11:30 i trajaće do 13:30, kada će početi 2,5-časovna sportska takmičenja u prevlačanju konopca, bacanju kamena s ramena i kličak. Proglašenje pobednika zakazano je za 17:00, nakon čega je organizovan zabavni program pod šatorom u Ljubišu uz svadbarski kupus, pečenje i roštilj. Program letnjeg uličnog erskog kabarea ove godine odvijaće se od 4. do 6. avgusta na 3 različite lokacije. Na platou biblioteke Ljubiša Rđenić u Čajetini, platou kulturnog centra na Zlatiboru i kao novina na međustanici Gold Gondole kod Ribničkog jezera. Iz biblioteke upućuju poziv svojim sugrađanima kao i gostima Zlatibora da im se pridruže u dobroj zabavi. Letnji ulični erski kabare se u Čajetini u organizaciji biblioteke Ljubiša Rađenić organizuje od 2008. godine.
Zamišljen kao kulturno-zabavna manifestacija koja će u letnjim danima obogatiti kulturni i turistički sadržaj Čajetinske opštine, kabare je to i postao. Pod pokroviteljstvom opštine Čajetina, uz podršku turističke organizacije Zlatibor, ova manifestacija je jedna od onih koje se raduju kako Čajetinci, tako i posetioci Zlatibora. Od 2009. godine naša biblioteka organizuje i konkurs za aforističara godine, koji je također međunarodnog karaktera i koji godinama okuplja najznačajnija imena iz sveta aforizma ovde u Čajetini. I ove godine bit će proglašeni i nagrađeni najbolji aforističari. Nagrađeni aforističari ove godine su Milan Kuriđa iz Prijedora, prvo mesto, drugo mesto je Ninus Nestorović iz Novog Sada, a treće mesto je Bojan Ljubenović iz Beograda. Nagrada Rade Jovanović, koju dodeljuje Beogradski aforističarski krug i biblioteka Ljubiša Rađenić za najbolju knjigu aforizama u 2022. godini, dobija Jovo Nikolić iz Ugljevika za knjigu Pucnji bez opomene. Nagrade će biti uručene prvog dana manifestacije letnjeg uličnog erskog kabarea u Čajetini. Kao što znate, erski humor je 2012. godine upisan u Nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasljeđa zahvaljujući našoj biblioteci u saradnji sa opštinom Čajetina. Što se tiče ovogodišnjeg programa za kabare, program se realizuje 3 dana. Počinje 4. avgusta na platou ispred biblioteke u Čajetini, nastavlja se 5. avgusta na platou ispred našeg ogranka biblioteke na Zlatiboru, odnosno ispred kulturnog centra na Zlatiboru, a ove godine na poziv naših prijatelja iz Gold Gondole, treći večer kabareja će se održati u prirodi na međustanici Gold Gondole na Ribničkom jezeru. Naravno, sva 3 dana očekuje vas odličan program, počevši sa pozorišnim predstavama. Pozorišna predstava dramske minijature erskog humora izvršće glumci iz Beograda Dragana Đurđević i Milorad Miki Damjanović, dok će predstavu Testament odigrati dugogodišnji saradnici kabarea, prvaci Narodnog pozorišta iz Užica, Divna Marić i Slobodan Ljubičić. Za muziku je ove godine zadužen Gordanov Blues Ghetto Band. Čola Night je specijalno muzičko DJ veče posvećeno hitovima i diskografiji najveće regionalne muzičke zvezde legendarnog Zdravka Čolića. Ljubitelji njegove muzike mogu uživati u najvećim hitovima u subotu 5. avgusta sa početkom od 21 čas u klubu Gradskog kulturnog centra. Mesta možete rezervisati lično u klubu Gradskog kulturnog centra ili porukom na nekom od profila na društvenim mrežama. Sledi nekoliko servisnih informacija. Iz Elektrodistribucije Srbije obaveštavaju građane sa teritorije opštine Čajetina da će i sutra u vremenu od 8 do 17 časova doći do prestanka snabdevanja električnom energijom na trafostanici Vojinovići, izvodu za Mandiće, kao i trafostanici Bedem, izvod za Vojinoviće. Također bez električne energije u ponedeljak 7. avgusta u periodu od 11 do 13 časova bit će i potrošači sa područja Šehovog brda, Buara ispod Šehovog brda, Hladnjače Tešić, Adžića i Gmizovića. Izovića groblja. Prelazimo na sport. Fudbaleri Sevojna aktivno se pripremaju za početak nove sezone u Zapadnomoravskoj zoni. Sa novim igračima i novim predsjednikom kluba, Sevojničani će i ove godine pokušati da ostvare zacrtani cilj. Fudbaleri Sevojna i ove godine pokušat će da se domognu najviše pozicije na tabeli u istom rangu takmičenja kao prošle godine, shvativši da je za postizanje tog cilja u Zapadnomoravskoj zoni ipak potrebno uložiti više truda nego u prethodnoj sezoni, Sevojničani su sa pripremama počeli već 17. jula, smatrajući da će sve planirane aktivnosti uspjeti da sprovedu do početka prvenstva. Prema tome, za nešto više od pola mjeseca održan je veliki broj treninga, odigrana jedna prijateljska utakmica, a najveće promjene izvršene su u sastavu ekipe odlaskom nekoliko ključnih igrača i dolaskom novih koji će pokušati da poprave dosadašnje greške i dovedu Sevojno do zacrtanog cilja. Pa za sada pripreme toku u najboljem mogućem redu. Tu dolaze momci svaki dan, dopunjavamo ekipu. Nadam se će biti sve u redu, ali prva utakmica je prošla kako treba, 6-0 smo pobedili, tako da momci rade dobro i bit će, nadam se, najbolje što treba. Prezadovoljan sam što se tiče prvog dela priprema, pripreme idu u najboljem smeru. Po na terenu treba se
da igramo jedni za druge, da se kao tim ponašamo, da bi bili na vrhu. Nova sezona, pored izmenjenog sastava ekipe, za Sevojničane će biti veoma izazovna s obzirom na nove propozicije takmičenja. Pošto još uvek nisu upoznati sa izmenjenim pravilima lige, trener ekipe iz Sevojna za sada gaji skromne ambicije koje će svakako prilagođavati daljem toku prvenstva. Pa s obzirom da sledi reorganizacija ove lige i pridruživanje zoni Drina, trenutno su ambicije da budemo među ekipe koje su bezbedne, koje će ostati u toj ligi i naredne sezone igrati. Međutim, ako se ukaže za nešto više, naravno da će se Sevojno probati da to iskoristi i da budemo, ako uspemo, da jurimo i to prvo mjesto koje garantuje ulazak u Srpsku ligu. Također, u daljem takmičenju i borbi ka najvišem plasmanu, ali i povratku na stare staze slave, ekipi Sevojna pokušat će da pomogne i novi predsjednik kluba, dobro poznato ime u svetu užičkog sporta. Mislim da je to nešto što bi svi voleli, da se ovo Sevojno vrati na te staze. Za sada ja, koji sam i tada bio u upravi Sevojna i znajući kako je to bilo i koliko je rada i novca trebao da se dođe do toga, mislim da treba dočekujemo, da živimo, da radimo za to, da makar ovaj klub, ovo Sevojno, ima u neku skorijoj budućnosti jednog srpsko-ligaša, pa tek dalje da vidimo kako i na koji način da razmišljamo o tim koracima i tim evropskim utakmicama koje su nekada ovdje bile u Sevojnu. U daljem toku priprema ekipe Sevojna planirano je odigravanje prijateljskih utakmica u kojima će fudbaleri odmeriti snage sa protivnicima od kojih neki igraju i u višim rangovima, dok će trener uspjeti da stekne uvid u stepen njihove spremnosti za početak prvenstva. Ostatak planiranih aktivnosti trebalo bi da se sprovede tokom naredne sedmice, a prvo kolo za ekipu Sevojna počeće 19. avgusta, u okviru koga će imati priliku da se okušaju u duelu sa Slogom iz Bajine Bašte, koja u prethodnoj sezoni nije uspjela da obezbedi pravo opstanka u Srpskoj ligi Zapad. Volim dobro u ljudima, super ponuda, od 1. do 15. avgusta. Pons Donut, moćna čokolada, 56 grama, 59,99. Bosanski lokum, 180 grama, 99,99. Profresh, vlažne maramice, kamilica, 72 komada, 69,99. I na kraju da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. U petak pretežno sunčano i velika vrućina. Maksimalna temperatura do 40 stepeni po Celzijusu na severu zemlje. U Zlatiborskom okrugu najtoplije u Bajnoj Bašti do 35 stepeni, dok se Užicu očekuje od 21 do maksimalnih 32 stepena. Od subote sledi zahlađenje uz moguće prolazne pljuskove propraćene grmljavinom. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti dana. Šef Odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije Nikola Bertolini obišao radove na rekonstrukciji antituberkuloznog dispanzera u Užicu. Na Jabuci kod Prijepolja održana tradicionalna manifestacija Mostovi Balkana. U okviru letnjeg uličnog erskog kabarea i ove godine planiran veliki broj sadržaja. Fudbaleri Sevojna aktivno se pripremaju za početak nove sezone u zapadno-moravskoj zoni. Sutra pretežno sunčano, za vikend osetno zahlađenje. Poštovani gledaoci, to je bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje informativnog programa. A sve sadržaje emitovane na našem programu možete pogledati na našem YouTube kanalu kao i na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.